Konačna procena štete na poljoprivrednim kulturama zbog suše, visokih temperatura i grada u 2012. godini iznosi 51 milijon 775.000 evra, kaže član gradskog veća zadužen za poljoprivredu Šime Ostrogonac. Od početka godine u prihvatnoj stanici Kolevke zbrinuto je 31 dete, što je ranije bio broj dece koje su ovdje pronalazila smještaj tokom cele godine. Širom sveta se obeležava Svjetski dan majčinog mlijeka koje je izuzetno bitno za bebu, pogotovo u prvim danima života kada beba nema razvijen imuni sistem koji dobija preko majčinog mlijeka. Volonterska pomama koja je zahvatila našu zemlju se ne osjeća u Subotici. U nevladinim organizacijama kažu da se mali broj Subotičana odlučuje da volontira. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Infoblog i Eko televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Konačna procena štete na poljoprivrednim kulturama zbog suše, visokih temperatura i grada u 2012. godini iznosi 51 milijon 775.000 evra. Izjavio je u intervju za UEKO novi član gradskog veća zadužen za poljoprivredu Šime Ostrogonac. On je rekao da je štetu procenila nadležna komisija, a da će nakon što njihov izveštaj bude usvojen od republičkih organa biti zatraženo proglašenje elementarne nepogode suše. Prema njegovim rečima, u tom slučaju postoji mogućnost da se između 20 i 30 miliona dinara namenskih budžetskih sredstava preusmeri na pomoć subotičkim poljoprivrednicima. Ovo još može bude još i gore, pošto ima dosta velikih parcela na kojima još može neki rod da bude, ali to zavisi sve od vremena. Znači, kakvi će vremenski uslovi biti narednih nedelju i nedelju pol dana. Ove kiše što su sad pale, nešto pomažu, ali jako, jako malo je to. Znači, još bi trebalo dosta padavine da bi još nešto šećernoj repi i kukuruzu nešto pomoglo. Kukuruz je najviše stradao. Po našim procenima ima više od 10.000 hektara koje će ostati sasvim bez. Znači, tamo je neće biti ništa. Znači, tamo, to je 100% šteta. U sadašnjoj situaciji, kakve su zapravo ingerencije člana gradskog veća zaduženog za poljoprivredu i šta zapravo lokalna samouprava može da uradi kako bi na neki način sanirala štetu poljoprivrednicima? Mi smo sad poslali ingerenciju republičkoj vladi da šta bi, koliko imamo sredstva koje bi se moglo usmeriti u ovom smeru. Znači, imamo neke sredstva, možemo mi uraditi, ali pošto su to namenska sredstva, bez dozvole republičke vlade mi to ne možemo. I sad čekamo dozvolu republičke vlade. Ako se proglasi elementarno nepogodom ova suša, republička vlada će valjda doneti, mi se nadamo da će doneti u prvom koraku take odluke da će nam pružati mogućnost da oslobodimo ta sredstva od, znači ta namenska sredstva i da damo ljudima te kratkoročne kredite za, jel, pošto je sad već 1.8, znači evo za 2 mjeseca tu je jesenja setva i nešto moramo raditi. Vrijeme prolazi. Za gašenje požara, da vam tako kažem, to bi bilo najjednostavnije. Pretpostavljam da niste ovako zamišljali početak svog četvorogodišnjeg mandata, a šta zapravo vi planirate da uradite u naredne 4 godine? Koji su to planovi i pravci razvoja poljoprivrede koji vi zamišljate? Ne bi se tu baš da se čini ljudima da se žalim puno, ali nisam baš u najve vreme došao ovdje. Štete su velike, jako, jako imamo velike probleme u poljoprivredi koji će se tek narednih mjesecima, godinama, možda sljedeće godine da se vide. Verovatno će to jako, jako teške posljedice imati za svakog Subotičana. Ne samo Subotičana, nego svakog ovdje koji živi u ovoj našoj okolini. Znači, te posljedice kako ćemo sanirati, ja mislim da grad Subotica i budžet grada Subotica
je mala za te velike, štete su tolike da ne možemo mi kao grad to sanirati. Moramo tražiti pomoć od republičke vlade, od pokrajske, od republičke vlade. Kako mi se čini, oni su partneri za to, znači tačno ljudi znaju da su problemi ogromne. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin razgovarao je sa predstavnicima Vojvođanske unije preduzetnika o poboljšanju radnog ambijenta za preduzetnike i otvaranju novih radnih mesta u Vojvodini. Kada dobijemo njihove predloge, za mjesec dana će biti sačinjen celovit program sa kojim će se izaći pred vladu i Skupštinu Vojvodine i vladu Srbije sa predlogom za poboljšanje uslova za rad privrede. Namera je da zajedno sa preduzetnicima delujemo i sačinimo program podrške koji će biti iskazan i kroz planove rada sekretarijata u narednom periodu, kazao je Vasin. Jedna od osnovnih mera, prema rečima Vasina, je otvaranje povoljnih kreditnih linija za podsticanje preduzetništva i privrede u okviru aktivnosti Razvojne banke Vojvodine i pokrajinskih fondova. Naveo je i nastavak prakse finansijskog podsticaja otvaranja svakog novog radnog mesta, kao i podsticaj otvaranja radnji u oblasti preduzetništva u Vojvodini. Predložio je i da se izvrši klasifikacija preduzetnika prema njihovim delatnostima, ali i prema mestu obavljanja delatnosti. Miroslav Vasin je najavio i pronalaženje načina povezivanja preduzetnika iz oblasti poljoprivrede i ostalih privrednih delatnosti u jedan sistem koji će imati zajedničke, ali i posebne mere. Također je izneo i da se pridaje veliki značaj otvaranju više inkubatora, mesta gde preduzetnici otpočinju svoje aktivnosti i koje napuštaju potpuno osposobljeni za samostalan rad. On očekuje još mera koje će proisteći iz predloga samih preduzetnika. U ponedjeljak su otvorene ponude za javnu nabavku radova velike vrednosti na sanaciji jezera Palić, koja predviđa aktivnosti na izmuljavanju, remedijaciji i izgradnji kaseta za odlaganje mulja za prvu fazu radova. U saopštenju preduzeća DOO Park Palić piše da su pristigle dve ponude, a da je 16 preduzeća otkupilo tendersku dokumentaciju. Otvaranju ponuda su prisustvovali i predstavnici dva ponuđača, Aquamont Service DOO Beograd i VP Ćuprija AD Ćuprija. A komisija će narednih dana da nastavi sa radom pregleda dokumentacije, nakon čega će slediti zvanični izveštaj o stručnoj oceni ponuda. Direktor Park Palić DOO će dati izjavu javnosti nakon izbora najpovoljnije ponude, zaključuje se u saopštenju. Subotička mlekara, koja posluje pod kontrolom Salforda, saopštila je da je lani zabeležila pad konsolidovanih prihoda i dobiti u velikoj meri, kao posljedica izlaska iz vlasničke strukture Banja Lučke mljekare, koja je sada u sastavu Imleka. Konsolidovani prihod ove kompanije nastao konsolidacijom realizacije subotičke i poljoprivrednog dobra Kelebija, iznosio je 3,8 milijardi dinara, što je smanjenje od 41,4% u odnosu na isti period protekle godine. Konsolidovana neto dobit pala je 41,3% i iznosila je 218,9 miliona dinara. Akcijama subotičke mlekare na Beogradskoj se berzi prilično slabo trguje posljednjih mjeseci. Nakon što su najave oko prodaje subotičke akcije ove kompanije u februaru stizale do nivoa od 2000 dinara, proteklih dana se nalaze na nivou od 1300 dinara, što daje tržišnu kapitalizaciju kompanije od 3 milijarde dinara. Dve od tri celine nekadašnjeg carstva dobre hrane, industrije mesa i konzervi 29. novembar, prodate su iz stečaja, saopštila je Agencija za privatizaciju. Najvažnija celina, fabrika u Tolminskoj ulici sa mašinama i opremom, nije prodata u ovom navratu zbog toga što je ponuđač, čije ime Agencija za privatizaciju nije saopštila, ponudio manje od polovine procenjene vrednosti za tu celinu, a ona iznosi preko 750 miliona dinara.
Ponuda je dostavljena odboru poverilaca radi donošenja konačne odluke o prihvatanju, odnosno neprihvatanju ponude. Kako se navodi u saopštenju agencije, maloprodajni objekat ovog preduzeća sa opremom na trgu Jakaba i Komora prodat je za više od 5,2 miliona dinara izvesnoj Mariji Uskoković iz Pančeva. Treća ponuđena celina fabrike, mašine, alati i oprema pogona, limarnica i novi program prodata je subotičkom preduzeću ProAS po ceni od skoro 1,4 miliona dinara. Ove prodaje usledile su nakon što je stečajni upravnik industrije mesa i konzervi 29. novembar krajem juna po četvrti put oglasio prodaju imovine ovog nekadašnjeg giganta. Socijalistička partija Srbije se pridružuje apelu novinarskih udruženja u Srbiji sa zahtevom predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću da pomiluje novinara u penziji Lasla Šaša, osuđenom na kaznu zatvora od 150 dana zbog teksta koji je objavio u dnevnom listu Mađar So. Piše u saopštenju koje je potpisao portparol gradskog odbora Veselin Cvjetić. U tekstu Šaš je upozorio na opasnost od nacional šovinističkog delovanja pokreta Županija 64 i njenog lidera Lasla Torockaja. Svi društveni subjekti treba da preuzmu svoj deo odgovornosti i da blagovremeno ukazuju na opasnost koja preti od pojedinaca, organizacija i ideologije koja za cilj ima prekrajanje granica, teritorijalne aspiracije ili izmene etničke strukture stanovništva, piše u saopštenju. Odluku suda nećemo komentarisati, ali pitam Ustavni sud i tužilaštvo zašto je sa spiska desničarskih i ekstremističkih organizacija u Srbiji, čiji rad je zabranjen, izostavljena organizacija Županija 64. Socijalisti poručuju da multietnički sklad, građen vekovima na teritoriji Srbije i Vojvodine, treba da predstavlja najvrednije nasleđe i zaostavštinu na koju treba da budemo ponosni i koju smo svi u obavezi da baštinimo i čuvamo kao jednu od najvažnijih tekovina naših predaka, zaključuje se u saopštenju. Od početka godine u prihvatnoj stanici Kolevke zbrinuto je 31 dete, što je ranije bio broj dece koja su ovde pronalazila smeštaj tokom cele godine. Razlog za porast broja dece leži u činjenici da sve češće ima nelegalnih prelazaka granice, te je samo tokom ovog meseca bilo čak 19 dece kojima je bilo neophodno utočište. Prihvatna stanica u Kolevci postoji od kako je zatvoren Zavod za vaspitanje dece i omladine pri Centru za socijalni rad. Od 2008. za tu namenu odvojen je renoviran prostor koji odgovara svim potrebama dece koja dođu u situaciju da im je neophodan smeštaj. Ona predstavlja vid socijalne zaštite pružajući utočište deci koja se najčešće zbog blizine granice i prosjačenja nađu na teritoriji našeg grada dok nadležne institucije ne otkriju identitet. Smeštaj obično traje 2 dana, ali to nekada bude i duži period, odnosno dok se ne pronađe adekvatna ustanova ili hraniteljska porodica za smeštaj deteta. Najduži boravak je trajao jedan jedini 2,5 mjeseca. Bio je dečak iz područja grada Beograda, ali je bio bez porodice. Majka mu je bila u zatvoru, pokušavali smo preko policije, preko svega, zbog toga što nije imao adresu. U suštini je bio iz Zavoda Vas Stajić iz Beograda, ali eto, ne znam kako se desilo to i da je to toliko dugo trajalo. Posle smo znali, dolazi je još kasnije. Znači ima i recidiva. Prihvatna stanica namenjena je smeštanju deca i mladih do 18 godina starosti. U njoj utočište najčešće nalaze deca odbegla iz biološke ili hraniteljske porodice, deca nađena u prosjačenju kao i u slučaju ilegalnih prelazaka granice. Od ukupno 30 dece koja su u prihvatnoj stanici tokom ove godine našla smeštaj, 19 ih je nađeno prilikom ilegalnih prelazaka granice. Cena smeštaja je utvrđena na nivou Republike i ona trenutno iznosi 900 dinara na dnevnom nivou, što se naplaćuje iz mesta odakle je korisnik usluge. Da se ne utvrdi poreklo ili imamo recimo stranog državljanina, stranog NATO, mislim da li neko iz Makedonije i tako dalje, onda kad ne možemo utvrditi, onda to pada na teret lokalne samouprave, ali kad govorimo o iznosima, zaista ako je 900 dinara dnevno, prosečno zadržavanje 2-3 dana, to su relativno niski iznosi.
Kapacitet je za sada 4 ležaja, a plan je da se još jedan deo zgrade kolevka osposobi za tu namenu. Tim koji radi na prihvatu dece čine socijalni radnik, specijalni pedagog, psiholog i medicinsko osoblje koji rad u stanici obavljaju u okviru redovnih poslovnih aktivnosti. Pored smeštaja i ishrane, deci je najčešće potrebno obezbediti higijensku zaštitu, a postoji zaposlena koja govori albanski i turski, te i strancima omogućeno zadovoljenje svih potreba. Širom sveta se obeležava Svetski dan majčinog mleka, koje je izuzetno bitno za bebu, pogotovo u prvim danima života kada beba nema razvijen imuni sistem koji dobija preko majčinog mleka. Patronažna služba Doma zdravlja zajedničkim delovanjem sa preventivnim centrom radi na edukaciji trudnica o značaju majčinog mleka. Mirjana Rodić-Pejić rodila je Vanju pre mjesec i po dana i već prvi dan u bolnici je odlučila da doji svoju devojčicu. Smatram da je najzdraviji način ishrane, pogotovo ako majka to može, naravno, i smatram da je dostupno bilo kada, na bilo kom mjestu, gdje god da se nalazite, da li da putujete, znači ništa apsolutno ne treba dodatno da se nosi. Samim tim zbog ovih vrućina, znate, ne treba dodatna sterilizacija, znači znate već kad su bočice u pitanju, onda mora uvek nešto još dodatno, tako da mislim da je to jedan od razloga i smatram da majčino mlijeko ima sve potrebne sastojke koje su bebi potrebne, od vode, hranjivih materija, znači apsolutno sve što je potrebno bebi. A jedno što je možda isto važno za svaku ženu je da mnogo brže vrati svoju težinu pre nego što je ostala trudna. Prema podacima iz patronažne službe, godišnje u našem gradu bude oko 1300 porođaja i gotovo sve majke se odlučuju da doje bebe. Majčino mleko sadrži sve komponente prilagođene novorođenčetu, belančevine, ugljene hidrate, masti, vitamine, gvožđe. Pogotovo je bitno prvo majčino mleko, takozvani kolostrum, koji se luči u prve 3 nedelje, a kasnije se majčino mleko menja po sastavu i izgledu prilagođavajući se uzrastu novorođenčeta. Imamo prednosti i što se tiče ugla novorođenčeta, jer je najadekvatnije ovaj sastav u kojem je njemu potrebno, a isto tako i za majku, jer je uvek od mnogih prednosti što je da je u suštini može da doji u svakoj prilici, pa sve do onih ekonomskih komponenti što se toga tiče. Preporuke lekara su da majke doje bebe do prve godine života. Patronažna služba i Centar za prevenciju rade na edukaciji trudnica kako bi svakoj od njih bila dostupna informacija koliko je značajno majčino mleko, kao i na koji način uspostaviti i održati laktaciju. Služba hitne medicinske pomoći u julu je intervenisala na terenu 800 puta, što je 100 intervencija manje nego prethodni mjesec. Najčešće su bile intervencije zbog oscilacija krvnog pritiska, vrtoglavice, povreda i gušenja. U danima zahlađenja naši sugrađani su se javljali zbog bolova u grudnom košu i zbog akutnog moždanog udara. Od danas ova služba ima novi punkt u Čantaviru i Bajmoku. Službe hitne medicinske pomoći će dežurati svake noći u Čantaviru, dok se u Bajmoku dežura po rasporedu svaku četvrtu noć. Novina je i da Zavod za javno zdravlje više neće uručivati rezultate mikrobioloških, parazitoloških i virusoloških analiza osiguranim licima, već će ih dostavljati Domu zdravlja. Dom zdravlja kovertirane nalaze distribuira po ograncima. Drugim rečima, pacijenti će sada svoje nalaze dobijati kod izabranog lekara. Volonterska pomama koja je zahvatila našu zemlju se ne osjeća u Subotici. U nevladinim organizacijama kažu da se mali broj Subotičana odlučuje da volontira i učestvuje u volonterskim kampovima. Volonterizam se definiše kao spremnost ljudi da rade u ime drugih, ne očekivajući novčanu ili bilo koju drugu konkretnu korist za sebe. Međutim, to u praksi nije tako jer volonteri imaju priliku da stiču razna znanja i iskustva. Miloš Bugarski ima 23 godine i prvi put za volonterske kampove čuo kada je otišao u Novi Sad da studira. Smatra da mladi malo znaju o volontiranju i radu u domaćim i međunarodnim kampovima. Do sada je bio u 4 međunarodna volonterska kampa u Evropi preko organizacije Mladi istraživači Srbije, a preko organizacije Volonterski centar Vojvodine boravio je na kampu na Staroj planini. Već posle tog prvog kampa ja sam bio, da kažem, navučen na kampove. Mnogo je zanimljivo upoznati, znači, desetak ljudi koji su iz različitih zemalja, različitih kultura.
U Centru za lokalnu demokratiju objašnjavaju da određeni broj mladih kroz volontiranje i rad u volonterskim kampovima pokušavaju da steknu potrebno iskustvo. U Centru za sada ima oko 6 aktivnih volontera, a u Subotici boravili su volonteri iz Italije i Francuske. Nedostatak volonterskog rada ili inicijative i samog saznanja da je neko ko je volonter dobija različita iskustva, mogao bi da se, sigurno da se poboljša, je li ta informacija mogla bi da se poboljša kroz rad ili osnivanje neke kancelarije za mlade ili neke slične institucije koja je u neku ruku možda našem gradu potrebna. Otvaranjem kancelarije za mlade u Subotici će se promovisati i volontiranje, objašnjavaju u Centru za lokalnu demokratiju. U Srbiji je od januara do juna ove godine registrovano 989.666 turista, 1% više nego u istom periodu prošle godine, objavila je Turistička organizacija Srbije. Po podacima Republičkog zavoda za statistiku, od ukupnog broja turista domaći su učinili 66%, 625.512, što je 3% manje nego u isto doba lane. U Srbiju je u prvih 6 meseci 2012. godine došlo 364.154 stranaca, što je 8% više. Turisti su u istom periodu ostvarili 3,98 miliona noćenja, 2% manje nego u prvih 6 meseci 2011. godine. Domaći turisti su imali 2,283 miliona noćenja ili 7% manje nego od januara do juna 2011. godine, a strani 814.794, što je povećanje od 12%. Mereno brojem noćenja, domaći gosti su najviše boravili u planinskim mestima 37% i banjama 35%, a stranci su većinom boravili u Beogradu 53%. U vazduhu je registrovana mala količina polena. Umereno visoke koncentracije su registrovane tokom većeg dela perioda, jedino za polen kopriva. Subotičani su svakodnevno izloženi niskim koncentracijama polena pelena, dok je polen ambrozije registrovan proteklih dana sa niskim koncentracijama. Narednih dana se očekuju umereno visoke koncentracije za polen kopriva, a povremeno za polen pelena. Također se očekuje svakodnevna izloženost niskim koncentracijama polena ambrozije. Zbog toga treba da se počne sa akcijama na košenju i uređenju zakorovljenih površina kako bi se ublažio intenzitet samog početka sezone. U okviru akcije da se zna ko kosi, a ko ne kosi, ekološka patrola je snimila prostor u ulici Vuka Mandušića. Da se korovi ambrozije nalaze svuda oko nas, potvrđuje i zakorovljena površina u ulici Vuka Mandušića. Ovo je još jedan dokaz nebrige manje savjesnih sugrađana o okolini kao i o Subotičanima koji su alergični na polen korova ili ambrozije. Kao i ranijih godina snimili smo i pozitivan primjer u blizini negativnog. Lepo počišana trava, uređena površina pokazuju ko su savjesni sugrađani. Apelujemo na sve Subotičane da bez obzira živjeli u centru grada ili na periferiji, pokose svoj korov u svojim dvorištima i da urede okućnice kako bi olakšali naredne dane Subotičanima koji su alergični na polen korova i ambrozije. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 10 do 13 sati u Subotici u ulici Cara Dušana broj 2, 4 i 6 i Braće Radića broj 3, 5, 7 i 9. Potom od 7.30 do 12.30 u Čantaviru, Vojvođanska, Vetrenjačka, Omladinska, Bajmočka, Doža 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Te od 14 do 19 sati Eđšev prema Čikerijanskoj sa okolinom. U nastavku slijede sportske informacije.
Svaka osvojena medalja na olimpijskim igrama je ogroman uspeh za našu zemlju. Sportska javnost u Srbiji nada se i teniskim medaljama. Dušan Orlandić ispred Teniskog saveza Srbije priželjkuje dve medalje. Svi smo sigurni da da, ali nažalost to je sport pa nikad ne možemo da garantujemo. Mi priželjkujemo možda i dve medalje, nemojte me pitati gde, ali svakako očekujem. Mislim, nije sad to da treba da budemo nerealni, potpuno su realne priče o tim srpskim medaljama u tenisu, jer smatram da naš nivo igrača koji imamo nam to daje za pravo da apsolutno možemo da se nadamo. Srpski dvojec bez Kormilara nije uspeo da se plasira u finalu olimpijskih igara, pošto je u polufinalu imao 11. vreme od ukupno 12 posada. Posada u sastavu Nikola Stojić i Nenad Beđik ostvarila je vreme od 7 minuta i 7 sekundi, dok je najbrža bila domaća posada dvojac Velike Britanije. Stojić i Beđik će se tako boriti u B finalu za pozicije od 7. do 12. Rukovodstvo ženskog fudbalskog kluba Spartak organizovalo je danas akciju uređenja gradskog stadiona. Ovo je jedan od primjera kako sugrađani mogu da pomognu svom klubu i svom gradu da se gradski stadion koliko toliko ulepša i da se obezbede minimum uslova za održavanje utakmica kako ženskog tako i muškog fudbalskog kluba. Ova akcija trajeće sve do početka kvalifikacionog turnira Lige šampiona za žene, koji se od 11. do 16. avgusta održava u našem gradu. I ovo je zaista subotička mladost koja je pokazala svoju odgovornost. Uprkos svim komentarima koji su bili ovih dana, dosta jako i pozitivni i negativni, međutim, mene raduje što ipak ima u Subotici odgovornih ljudi koji, kao što vidite, želi da pomogne. Ovo ne košta ništa, a cilj nam je da ne potrošimo ni jedan jedini gradski dinar i da budemo primjer mnogim. Meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem. Evo detalja. Sutra nas u našem gradu očekuje sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 31 stepen. Vlažnost vazduha oko 68%. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na srčane bolesnike kao i osetljive osobe, pa im se preporučuje adekvatno odevanje i da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija moguća glavobolja, nesanica i nervoza. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Konačna procena štete na poljoprivrednim kulturama zbog suše, visokih temperatura i grada u 2012. godini iznosi 51.775.000 evra, kaže član gradskog veća zadužen za poljoprivredu Šime Ostrogonac. Od početka godine u prihvatnoj stanici Kolevke zbrinuto je 31 dete, što je ranije bio broj dece koje su ovde pronalazila smeštaj tokom cele godine. Širom sveta se obeležava Svetski dan majčinog mlijeka koje je izuzetno bitno za bebu, pogotovo u prvim danima života kada beba nema razvijen imuni sistem koji dobija preko majčinog mlijeka. Volonterska pomama koja je zahvatila našu zemlju se ne osjeća u Subotici. U nevladinim organizacijama kažu da se mali broj Subotičana odlučuje da volontira. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i Eko televizije. Želimo vam prijatno veče i ostanite uz naš program.